gledalci. Lepo vreme pratilo nas je ovog 21. avgustovskog dana. Bilo je pretežno sunčano i prijatno toplo. U najtoplijem delu dana živo u termometru bilo je uglavnom oko 30 podeljka na Celzijusovoj skali. I tokom vikenda na vreme u našoj zemlji uticat će polje visokog vazdušnog pritiska. Dakle, ostaje vedro nebo iznad Srbije. Stizat će još topliji vazduh iz zapadnog Mediterana, pa će sutra živo u termometru ponegde dostići i 33. podeljak na Celzijusovoj skali. Sunčano i toplo biće i drugog dana vikenda, ali se uveče i u toku noći očekuje postepeno na oblačenje. U Beogradu će tokom čitavog dana biti pretežno sunčano, jutarnja temperatura 19 stepeni, najviša dnevna 32 stepena. Pretežno sunčano i u ostalim većim gradovima. U Novom Sadu i Kragujevcu najviša dnevna temperatura oko 32 stepena. Niš će biti jedan od najtoplijih gradova sa 33 stepena i u Prištini živo u termometru do 31. podeljka na Celzijusovoj skali. Idemo u nevreme, tamo je Velika Britanija. Snažno nevreme. Tokom vikenda uživati u lepom vremenu. Biće pretežno sunčano s temperaturom od 30 stepeni do 33 stepena. U noći između nedelje i ponedeljka stiže na oblačenje, pa će početkom naredne sedmice ponovo biti kišovito uz pad temperature. Poštovani gledalci, hvala vam.